Osečina je najveći izvoznik suve šljive. U čast tom voću svake godine se organizuje privredno-turistička manifestacija Sajam šljiva, nastala još 2006. godine, kako bi domaći proizvođači predstavili svoje proizvode i unapredili proizvodnju. 25. uveče je potpaljivanje sušare, ono tradicionalno znači sušenje šljive tu, da kažem, na licu mesta. 25. uveče imamo i koncert Jove Maljokovića i Balkan Saz Band. 26. znači zvanično, to je prvi dan otvaranja sajma, pored izložbe mehanizacije, pored izložbe sadnica, pored izložbe proizvoda, znači same šljive i ostalih proizvoda, šljive, džemovi, pekmezi, šljivani kolač i tako, što je ovako na neki način karakteristično. Zvanično otvaranje sajma u 1 sat. Ono što sad znamo, ono što u stvari znamo, to je da sajam otvara ministar, novi ministar poljoprivrede, pošto je nova praktično vlada, novi ministar poljoprivrede. Očekujemo drugi dan, u subotu, da nam sajam posjeti i predsjednik vlade, premijer Vučić. Pored izložbenog dela, na sajmu će biti organizovana i brojna predavanja o tehnologiji gajanja šljive i maline s obzirom da se u ovom kraju godišnje proizvede oko 20 miliona kilograma sirove šljive. 65% građana ove opštine gaji šljive. Ciljevi sajma šljive su višestruki. Pred svega da se ostvari saradnja da ljudima koji se bave uzgojem šljive, da im ukažemo, znači, da može od toga da se živi, da im uputimo, da ih spojimo na neki način sa otkupcima, sa onima koji dalje šljivu prerađuju. Znači, suština je privredna, pre svega privredni smisao je sajma. Naravno, kažem, tu su i ovi prateći programi. Osečina ima oko milion stabala šljive. Polovina godišnje proizvodnje suve šljive u Srbiji, oko 3000 tona, proizvede se upravo ovde. Sajamska manifestacija kojom se dokazuje važnost podgorskoj i srpskoj najrasprostranjenijoj voćarskoj kulturi trajaće do nedelje, a u večernjim satima biće održani koncerti.